Okružni sud u Istočnom Sarajevu odredio je jednomjesečni pritvor Slavenu Gojkoviću, Strahinji Baševiću i Janku Golijaninu zbog sumnje da su počinili krivično djelo zloupotreba službenog položaja i ovlašćenja. Iz Okružnog suda saopšteno je da je protiv ovog rješenja dozvoljena žalba u roku od 24 časa. Prethodno je u Okružnom javnom tužiloštvu u Istočnom Sarajevu ispitano 5 lica osumnjičenih za zloupotrebu službenog položaja 2020. godine, a za 3 lica podnesen je prijedlog za određivanje pritvora. Po naredbi Okružnog suda u Istočnom Sarajevu vršeni su pretresi na više lokacija na području opština Sokolac, Han, Pjesak, Rogatica i Višegrad, a uhapšena su 4 lica, čiji su inicijali GS, LM, GJ i ČL, dok se direktor šumskog gazdinstva Romanija Strahinja Bašević predao naredni dan Okružnom javnom tužilaštvu.